da je Savjet za zapošljavanje daje i izrađuje lokalne plan akcije za zapošljavanje, daje mišljenje na akcije koje mi preduzimamo u toj oblasti, između ostalog donosi odluke o javnim radovima na teritoriji opštine Pirot koje se finansiraju iz našeg budžeta, a i daje pozitivno mišljenje ili negativno, ali ja se nadam pozitivno, za one institucije koje podnose konkurs za javne radove koje se finansiraju iz Nacionalne službe za zapošljavanje. Pratimo nezaposlenost na teritoriji opštine Pirot i da se institucijama kao što su javna preduzeća i opština Pirot daju sugestije kako mi možemo iz naše oblasti da utičemo na taj problem.